Sused mi je sa zidal tak velikoga kata podigal je da nisam vila ni štukasti pojesti. A ne mu to tak prešlo. Ja sam dobio evo jackpota. Ja sam zgadil ovu hižu. 7 katov ima. 5, saki 6, kat druge 7. Boje. Bom vidjel kaj je mrak, kaj je kmica. U prošle godini u Hrvatskoj je osvojeno čak 190 milijuna kuna. Igraj ti Eurojackpot i osvoj milijune. Joj mene joj, evo jackpot bu moj. Sused mi je sa zidal tak velikoga kata podigal je da nisam vila ni štukasti pojesti. A ne mu to tak prešlo. Ja sam dobio evo jackpota. Ja sam zgadil ovu hižu. 7 katov ima. 5, saki 6, kat druge 7. Boje. Bom vidjel kaj je mrak, kaj je kmica. U prošle godini u Hrvatskoj je osvojeno čak 190 milijuna kuna. Igraj ti Eurojackpot i osvoj milijune. Joj mene joj, evo jackpot bu moj.